Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras razgovaramo sa Stankom Cerovićem, publicistom, dugogodišnjim urednikom u Radio France Internationalu, jednim od najlucidnijih analitičara događaja i pojava našeg vremena. Gospodine Cerović, dobroveče. Vi već 20 godina živite u Parizu, u jednom sasvim drugačijem svijetu, rekla bih, jednoj sasvim drugačijoj kulturi. Interesuje me kako ste vi u sebi uspjeli da pomirite, ako ste uopšte uspjeli, ta dva svijeta i kojem svijetu u stvari vi više pripadate? To, to je vrsta pitanja na koje je nekako teško odgovoriti definitivno posle izvjesnog broja godina kad se prema, prema svom iskustvu odnosite sa malo više rezervi nego kad ste mlađi i vam se čini da sve razumijete i znate. Teško je jer ja živim 20 godina u Parizu, ali u, tiju, u toku tih 20 godina sam možda 20 puta promijenio svoj odnos i svoje osjećanje tog emigrantskog iskustva što reći, svoj odnos prema zemlji i svijetu iz kojega sam potekao i odnos prema tom novom svijetu u kojem boravim. I vjerovatno ću još 20 puta promijeniti ako poživim toliko taj odnos. Tako da ono što sad mislim u ovom trenutku, o tome o čemu me pitate, ne mora da bude neko iskustvo koje je definitivno. Sad je trenutno, kako da kažem, to uslovljeno puno ovim ratnim iskustvom periodom rata ili koji je razorio taj svijet, da tako kažem, ne samo zemlju, nego uh, moje osjećanje za svijet iz koga sam potekao, to je za tu zemlju iz koga sam potekao i koji mi je na neki drugi način također osvijetlio taj svijet Pariz, je li, u kojem živim. Najprostije je rečeno, uh, kad se tako razori što je na neki način banalna istina, ili kad se tako razori neki svijet koji ste poznavali, na kome sam ja možda u tom periodu ili prije rata bio već u stvari razmodušen prema Jugoslaviji kao zemlji za koju sam bio vezan, ali ne naočito mnogo. I tako i tom iskustvu, jer iz te zemlje koje sam već nekako odmakao od sebe bio dovoljno, putao sam u tu zemlju kad sam htio, sve je više manje funkcionisao, tako da sam bio ravnodušan prema tom svijetu. Kad je počelo raspadanje i stradanje, eh, naglo sam zavolio iz početka taj svijet koji je bio moj. E sad, naravno, u toku rata je to dosezalo neku osjetljivost vrlo jaku. primjer na televiziji, ako bi gledali iz one razne izbjeglice i stradalnike u Bosni. Jedan put bi prepoznavao sve iste gestove, ista lica ljudi koji su svi isti, koje ja pamtim iz djetinstva u Podgorici. Mislim, svaka žena u Bosni liči na moju komšinicu prvu, neku staru ženu iz Podgorice, svi njihovi gestovi, ja ne govorim, već govor. Sve je isto i sve je, naravno, postajalo strašno potresno i ja bih se iznova vezivao za taj svijet na neki jako dubok način. Što će reći, svoj svijet možete da odmaknete od sebe i mislite da ne znači više mnogo u vama, ali on u suštini, u suštini taj svijet pokriva neki dublji sloj vaše svijesti. I ako se desi nešto, kao to naglo, raspadanje površine tog svijeta, što je rat. Onda vi jedan put otkrijete sve. Sve što ste mislili da više nema značaja i da ste skoro i zaboravili. Tako da to postane strašno važno ili je zato što umire. Istovremeno i Zapad, Pariz u cijelini mi je naglo otkrio nova lica, nova svoja lica jer sam zbog tog rata i zbog profesije kojom se bavim, jedan put ja mogao da uđem gdje god sam htio u razrazne političke i kulturne, kako da kažem, one, one, one iza scene prostore. Tako da upoznam taj svijet na neki drugčiji način jer nego što sam ga poznavao, da upoznam reakcije tog svijeta na jedan vruć problem koji je bio rat i zločin, takav koji je stizao jeli, u Europu, slika o tom zločinu. Tako da sam i taj svijet mogao da vidim na nekom primjeru koji je uvijek dragocijen u životu, na primjeru kako, kako reaguje onda kad je teško iza njih. Kad je to veliki izazov. Kako uvijek ljude vidite bolje na velikim izazovima i društva isto tako. Onda sam i to, i taj svijet vidio na neki drugi način. I, kako da kažem, malo sam u stvari odmakao više od tog svijeta. Iako mi je i dan danas drag, ja volim Paris, živim da fino u njemu, ali Na neki način mi je malo dalji posle ovog iskustva. Svatio sam neke korijene problematičnije jeli, sadašnjeg trenutka te civilizacije. Eto, tako. Ali u svakom slučaju mi se produbilo iskustvo i, u jednom, i o jednom i o drugom svijetu. Eto, sad, sad u ovom trenutku tako gledam na to. I kad bi vas danas mladi ljudi koji dolaze u iskušenje da napuste zemlju pitali za savjet, šta biste im preporučili? Treba li otići u ovako teškim vremenima? Prvo, ja, ja savjete ne volim u principu. Savjete kao što ne volim u principu davanja nekih moralnih lekcija. Recimo iz vašeg iskustva. Ali, da, iz mnog iskustva je bilo ovako. Prvo bi iz mnog iskustva bilo to da je svaki život zasebna priča i da nikome mnogo ne koristi ničije drugo iskustvo. Svaki ima svoj put. Ono što vredi za jednog čovjeka ne vredi za drugog i vredi za sa, sa svakoga samo ono što je u logici njegovog života. Za svakoga vredi da pokuša da bude on sam, da pokuša da ne bude ono što drugi hoće od njega da bude, da ne slijedi neke usputne mode i tuđa lažna iskustva, nego da proba da slijedi svoje iskustvo gdje god ga ono vodilo. To je mnogo teže nego što se čini ljudima. To u svoj najčešće ljudi ne uspijaju nikad u toku života cijelog. Moje iskustvo Ja u principu većini ljudi ne bih savjetovao nikada da napušta jeli, uopšte mjesto u kome je rođen i u kome je živi i odrastao ukoliko u njemu nema velikih egzistencijalnih problema ili problema opstanka. Koliko može da opstaje jer se u svakom mjestu za svim ljudima vam je svako iskustvo dostupno. Takva kakva je, ne znam, na primjer sad Crna Gora, tu možete da naučite sve o ljudima ako hoćete da naučite sve isto što možete i u Njujorku. Ne možete površinu svijeta, to što se dešava trenutno, ali možete naučiti sve o ljudima dovoljno u svakom slučaju. I moje iskustvo da ako vam je više stalo do nekako, tako da kažem, do lične sreće, ako ste više osoba koja je važan intimni život od recimo javnog života, uspjeha, provoda, nekog burnog, da kažem, života, od neke avanture i neizvjesnosti, Ako vam je važnije, važniji razvoj intimnog iskustva i neke vrlo duboke osjećajnosti i vjerovatno lične sreće, onda je bolje nikad ne odlazite iz mjesta u kome ste. Dovoljno je dobro i tu možete sve naučiti ako hoćete. Ja često kažem prijateljima, sad kad bih živio ponovo sa istim iskustvom, pristao bih da ne odem otprilike 200 metara od kuće u kojoj sam rođen. Bilo mi dovoljno da se nikada ne može. Znači da bih isto sve mogao znati i naučiti kao ovako kad obiđem svijet. S druge strane, ako vas zanima, ako ste više, tako da kažem, cerebralna osoba, ako ste više intelektualna osoba koju zanima da po svaku cijenu nauči što više o ljudima i o svijetu u kome živi, o svom vremenu, onda je emigracija, svaka emigracija, svako putovanje dragocijeno iskustvo. Evo iz kog razloga? Kad odete iz nekog svijeta na koji ste se već navikli. Pošto su navike najvažniji dio čovjekovog života. Važniji od pameti i od svega drugog. Kad i se izvučete iz svojih navika, iz svog društva, svoje porodice, iz načina na koji funkcionišete u toku jednog dana, kao jedan put odete negdje drugo i morate sve navike iz početka da stičete, onda je to jedno vrlo bolno iskustvo govoreći o osjećajnosti, ali dragocijeno kao saznanje o samom sebi i o svom svijetu. Dobijete neku lucidnost maltene mrtvog čovjeka. Ono što se kaže umjetnosti, jer to ako hoćete vidjeti vidite istinito svijet, izvucite se iz njega, ne treba da imate nikakve želje, nikakve ambicije, sve to izgubite kad napustite svoj svijet. Više u njemu nemate nikakvih ambicija i vidite pozadi, jer kao u nekom ogledalu, konačno taj svijet Pa skoro onakav kakav jeste. Jer ne vidite ga nikad stvarno kakav jeste, ali mnogo bolje nego dok ste angažovani u njemu željama, strastima, nekim snovima, nekim neprijateljstvima, što ja znam, brigama, svim tim stvarima. Kad se izvučete, shvatite ga mnogo dublje. Tako da naučite nešto što nikad ne bi naučili kad bi živjeli stalno ututkani u nekoj svojoj intimnoj sredini u kojoj je život ljepši, ali ga nikad ne bi shvatili jer ste više više i tjelesno i duhovno više angažovanje. Tako da to su te dvije stvari, nekako zavisi šta čovjek, šta čovjek voli. Jer ja znam mnoge emigrante koji su u principu koji se bave kako da kažem intelektualnim ili umjetničkim radom, emigrantska situacija je vrlo dobra ako se tim bavite. Jer ne učestvujete u svijetu, izađete iz njega i razumijete ga mnogo bolje nego kad ste u njemu ali je cijena vrlo velika vrlo velika cijena kako da kažem ličnog nezadovoljstva i neke emocionalne ukinutosti nemate dovoljno više nikad ne osjećate neku privrženost sa svijet kao što ste ga osjećali u svijetu iz koga ste i koji ste prvi put i najviše voljeli to više nikad ne pronađete to je kao neki izgubljeni raj to govorite o sebi o Govorim svom osjećaju Vi ste rođeni u Podgorici, ovdje ste da. proveli djetinjstvo. Da, da on je 200 metara od ove vaše kuće je tu. Samo što tada nije bilo vaše kuće i bilo je ljepše. <laughs> ne samo zbog toga. Vaše djetinstvo nije bilo vedro. Znam da ne volite mnogo da pričate o tom periodu, ali mislim da je interesantno ne samo kao lično iskustvo, nego karakteristično je za jedan period društva, za sliku jedne ideologije, I mislim da bi bilo zanimljivo da nam ispričate ta vaša sjećanja. Vi ste sin Komnena Cerovića, Milovan Đilas vam je ujak i to je na, na neki način odredilo vašu da, životnu taču, putanju. Da. Vi ste imali samo dvije godine kada je vaš taču, otac pao u nemilost. Taču, da. Kakva sjećanja sad, nosite iz tog perioda? Sad ću da provam to da nekako uopštim, da ne, bude, da ne budem ni lažan, a da mi nije neprijatno što sam iskren, jer to je teško o tim stvarima pričati. To je, znate, prvo naravno ne pamtim taj period najraniji. Bila je jedna velika politička drama jeli, sa Đilasom 50. godine, od 53. nadalje, pa faktički sam ja imao dvije godine. I moj otac, kao kažete, Komenant Jerović i Đilas, koji su bili vrlo vezani ljudi, ne samo jeli, rođački, nego i politički, jako vezani, su tada otišli sa vlasti na jeli, jednom demokratskom sukobu oko demokratskih reformi sa komunističkom partijom i sa Titom. Kasnije se to produbljivalo i trajalo je. Traje faktički do dan danas ne sa komunističkom partijom, ali, tako da kažem, na tragu tog iskustva razvijao se život. Kako danas znate, komunizam je bio jedan vrlo tvrd sistem, ne tako loš kao što se danas priča, a mnogo manje besmislen nego što se sad smatra i nego što sam ja smatrao skoro cijelog života. Danas tako ne mislim. Ali je bio jedan vrlo tvrd sistem i sukobiti se sa tim sistemom. To je naravno značilo ne samo obilježiti svoj život definitivno, nego ući u neku mašinu koja je neizvjesna da li ćete iznijeti glavu. A ako iznesete glavu, u svakom slučaju ste definitivno obilježeni tim iskustvom i to ne možete izbjeći ni poreći nikako. Jeli? E sad, ne mogu da ulazim mnogo u te detalje oko te priče. To je jedna vrlo teška priča koju ću ja možda jedan put nekako opisati, ali suštinsko iskustvo koje se desi, na što vi vjerovatno mislite kad kažete nije bilo djetinstvo vedro, to je naravno da ste na neki način isključeni iz društva. Kao dijete o tome ne znate ništa, ali, ali gore od toga što ne znate, osjećate duboko neku neprijateljsku sredinu. toga je tačno da se ja toga sjećam i tačno da nosim cijel život tu vrstu odnosa sa društvom u principu ne samo sa društvom recimo u Crnoj Gori ili Jugoslavije, u principu sa društvom u Americi, u Francuskoj je bilo gdje, u principu uh, sa na neki način asocijalno biće, ne volim društvo i ne volim da pustim društvo blizu sebe i ne volim da se uključim u društvo. U smislu aparata I... državnog ili tako? U smislu čak bilo kakve socijalizacije. Ne volim, prosto ne, ne uključujem se mnogo, osim samo površinski u društvo i održavam nekako veze sa društvom samo na nekom vrlo prijateljskom, intimnom nivou, ali ne na tom, ako da kažem, širem planu. Nikad nisam mogao da se uključim, iako sam živio, recimo, 60 godina, sam bio mlad, ono kad je bio taj pokret, recimo, hipika i ovako u te neke masovne pokrete i nikad u životu nisam uspio da stanem, to je mene lično zanimalo, Nije u bilo kakvu povorku i to fiziološki ne mogu da podnesem. Da stanem u bilo kakvu povorku, ljudi dali po, posjećanju na raznorazne komunističke sletove i okupljanja i šta ja znam, koje, za koje sam znao je li, da, da ja njima ne pripadam. I stao sam, na primjer, prije dvije godine kad su bili oni protesti u Beogradu. Tu sam ja bio kao novinar da pokrivo one proteste protiv Miloševića u Beogradu. Sad, u principu je to bio nekakav pokret građana koji se poklapa uh, sa mojim političkim idejama donekle, u svakom slučaju sa nekim mojim željama da se učini nešto u nekim socijalnim promjenama. I onako kao eksperiment sam pokušavao kako da, kažem, da malo učestvujem uh, srcem u tom tako recimo, masovnom pokretu, masovnoj šetnji građana. Imao sam vrlo čudan osjećaj, to me zanimalo uvijek, imao sam vrlo čudan osjećaj čak i za druge ljude oko mene, ali da, da čovjek tome ne može da pripada. Vi možete da marširate među sto hiljada ljudi i pa sam ja imao osjećaj da stalno čujem svoje korake. možete da vičete neku parolu, bilo koju parolu koju krenu svi da viču. Iako vi spolja slušate gomilu kad viče, čini vam se to kao jedan urlik gomile. Ali onaj koji govori, ako ste u gomili, obratite pažnju kad ste na tome, vi čujete svoj glas vrlo jasno koji ne pripada toj vojni. Možete se upinjete osim ako zaista sebe poreknete. Osim ako napustite sve svoje nekako neku svoju individualnost. To je gome ne možete da pripadnete. E sad vjerovatno u tim katastrofama o kojima je mnogo pisano jer je od kad su počeli ti masovni pokreti kako da kažemo evropskoj civilizaciji od 19. vijek pa do nas. Te razne revolucije i prosto pokretanje stanovništva O tome je strašno mnogo pisano, o toj psihologiji mase, naročito u fašizmu i komunizmu, ali i ranije. I tu se zaista dešava neko preobražavanje čovjeka. Ako čovjek prihvati da uđe definitivno u masu, to je zaista jedno ukidanje samoga sebe, ukidanje nekog svog ja. I od tog trenutka je čovjek sposoban da uradi bilo kakvo zlo kao član pokreta, jer ne osjeća da je on taj koji to radi. Sve to kao neka mašina jer više nije on taj. Od momenta kad počne da misli na sebe i na svoje ja, više nije član pokreta i naputuje da bude disident. vrlo opasno misliti na sebe, na svoje ja. Sjetiti se ko ste vi. Ako se sjetite ko ste vi, vrlo brzo počnete da otpadate od pokreta. Čak i ako je pozitivna energija u pitanju. Čak i ako je pozitivna energija u pitanju. Možda u nekim izuzetnim situacijama, ali praktično to je jedno neljudsko iskustvo. I neljudsko ja sam to imao i na utakmicama na kojim sam vrlo malo bio u životu, ali sam bio. I kad ono krene jeli, utakmicu na neko ulikanje, probate, nikad nisam mogao osim smijući se ili da, da bilo šta Prosto ne ide fiziološki. Ne ide. I to vjerujem da je vezano za neko, čega se ja ne sjećam, neko iskustvo djetinstva i te neke nepripadnosti. Prosto sam osjećao da tu nema uključenja, jeli, nema, nema nekog mosta prema društvu. To je vezano za to rano iskustvo. Međutim, isto nije tačno kaženo da mi da da nije isku, djetinjstvo bilo, kako da kažem, srećno, e, osim u smislu u kojem nije. Jedno djetinjstvo nije srećno jer djeca su mnogo dublje i teže osjećaju nego što onako izgleda na površini. A s druge strane, kad se sjećate stvari, to je vrlo, vrlo čudna stvar, nekako mislim i za ovu vrstu vaše emisije zanimljiva koja insistira na tome da bude toliko lična, kad se sjećate unazad opšte događaje u životu, a pogotovo u djetinjstva, ono što vam izgledalo strašna drama, to obično izgubi potpuno važnost. Neki optimizam veliki, krupni pamćenje. događaj, neki krupni događaj, ne, ne mora bude optimizam, nego prosto čak i krupni srećni događaj. Krupni događaj koji su nam bili nešto strašno veliko dok su se dešavali koji su vas nosili onako do bezumlja, ništa, ništa, neku veliku radost do koja ide do zaborava, to postane potpuno beznačajno. A strašno veliku važnost, neku dominantnu usjećanju dobiju neke scene koje, koje su nam bile potpuno jeli, nezapažene u momentu kad su se dešava. Neki prolazak kroz neko dvorište, neka, kako da kažem, izgled sa Pragmir, vašeg pragmira. balkona, nešto što je vrlo mirno u čemu se ništa ne dešava i što postane neka slika sreće. Nek tako da kako da kažem, nije djetinjstvo, jer slito, to kako to je iskustvo ljudsko, nema tu nekog nikada ništa tragično do kraja. Ja, važno je u osnovu šta se iz tog iskustva izvuče. Važno što... je šta se izvuče tačno iz iskustva, a ne nekako je ne to šta se lično vama desilo. A po čemu se vi u stvari sjećate tog vremena izopštenosti vaše porodice? Pa, kažem, to je li teško pitanje. Iako ne o tom, o to, o o tom problemu sa društvom, to pitajte moga oca neke pogledajte, pa neka samo se nalazi. Uh, pa najviše se tako kaže, nas sjećam po toj jednoj bojkotu od strane porodice, od strane društva. Jedan bojkot koji praktično trajao do 66. recimo do pada Rankovića. Policija je bila vrlo, vrlo moćna u komunizmu. Bila i kasnije vrlo moćna, nije tu mnogo Ranković je promijenio. Bila je vrlo moćna kad se radi o politici u suštini je za građane koji se nisu bavili politikom u komunizmu, bar posle što ja znam kasnih, recimo 50-ih godina ili početkom 60-ih, policija u jugoslovenskom komunizmu, to je bila dobra strana jugoslovenskog komunizma, policija je bila neprisutna ako ste niste nikad bavili politikom. Mada je svaki građanin bio svjestan toga da je on sam sebi napravio tabu da ne smije nikad da razmišlja i pominje neke stvari kao što su recimo Tito, samoupravljanje ili armija i policija. To niste smije nikad da kritikujete ili pominjate. I svak bi napravio sebi taj tabu, ali ko bi napravili taj tabu, van toga ste mogli da vodite najnormalniji, po mom mišljenju, slobodan život u jednom društvu koje se dosta dobro razvijalo, jer kakva je, je bila Jugoslavija, i koje je neuporedivo, ne se upoređuje u tim lošim stranama sa uh, ostalim zemljama komunizma. Ali ako bi ulazili u taj politički sukob, ako bi vas neki djavo nanio da uđete u te političke ili kritike ovih tabua, onda je naravno bila kada mogla da bude kataklizma i policija je bila isto toliko zastrašujuća kao u Svet Sovjetskog savjeza, kad je, kad riječ o političkim problemima. Jer tajna policija, ta politička policija je bila teška. E sad, kažem, zbog sa se to sručilo tuda na porodicu i na neki način smo mi svi bili, naočito moj brat i ja, više nego dvije sestre, politizovani strašno rano. Strašno rano zbog tog, ne znam kako da kažem, nije sukoba nego izdvojenosti iz društva, bolje reći nego sukoba. Smo mi vrlo bliskih veza, prijatelja, odličnih, tada sam napravio najbolje prijatelje u životu, jer koje su mi i dan danas najbolji prijatelji. Nego više, kako da kažem, osjećanja te specifične situacije specifična situacija nikad nije zdrava za, za djecu. Jer da li da rastu u bilo kakvoj specifičnoj situaciji? Čak nije, nije dobro ako ste vi jedini milioner u porodici jer je dijete osjeća specifičnu situaciju. Nije dobro ako ste dijete genija jer je specifična situacija. Nikad, nikad za dijete nije dobro. Nije dobro da se izgubi u masi da tako nađe svoj put, inače ga ne može naći. No. Tako da, kako da kažem, to je bilo, ja bih mogao navesti naravno milion primjera te izvrćenosti, ali to ne volim o tome mnogo da pričam. Osim ako ćemo da uopštimo priču, jer je prelazići na džilas, a to je jedno drugo, drugo iskustvo, ali baš o ličnom iskustvu. jednom ću ja o tome nešto, na tome nešto raditi, jer to je nešto naravno vrlo zanimljivo i komplikovano, ali mislim, teškom mi idem dalje. U Imaćemo strpljenja da sačekamo da te knjige budu završene. Vi sebi niste postavljali tabue. Koliko znam, osjećali ste se kao slobodan Epa, čovjek. Govorili ste ono što ste mislili. To je druga strana, pozitivna strana političke isključenosti iz društva. Uzmite to, recimo, Đilas koji je bio također taj veliki tabu na drugi način u Jugoslaviji sve do kraja komunizma to je praktično bilo ime koje nikad nije smjelo da se izgovori glasno. Danas bi to poricali ljudi u Jugoslaviji, naravno. Ali je društvo poriče svoja negativna sjećanja kao i ljudi. Sjećanja na svoj kukavičluk ili svoje zlo svak poriče. Tako da to bi se, ali misli, to je bilo jedno nešto vrlo, vrlo, također vrlo zanimljivo vidjeti to društvo koje se, za koje jedno ime postane nekakva enigma koja, za, koja se, za koju se zna da može da vodi u neko zlo vrlo neprijatno i da se to ne pominje ono se pormeno u štampi pojavljuju neke zastrašujuće stvari neki feljtoni u kojima se vidi šta je to tako strašno. Vi ste sa Đilasom provodili dosta vremena u Beogradu od kako ste počeli da studirate, ili tako? Da, tada to tada, tada sam provodio njenariđa. jako mnogo vremena sa njim. To je za mene bilo jako važno iskustvo. Ali mislim da se vratim na ovo prethodno pitanje koje je bilo ovo oko, oko kako da kažem, tog odnosa sa, sa politikom politizovani vrlo rano i to je drugo, druga strana te isključenosti je bilo što je nama na neki način zbog Đilasa, ali samo u okviru te male sredine, bilo dozvoljeno od strane policije da imamo sve zabranjene knjige i da pričamo šta god hoćemo. Digli su ruke od nas. Da, jer je to tako, recimo, do početka, do, kraj, do kraja 50. godina je policija pokušavala da slomi Đilasa i, i mog oca ali onda posle toga su digli ruke od toga pa napravili tu tako neku vrstu okruženja da to ostane kao izolovano i da nema važnosti. Tu je na neki način Tito opet bio izuzetan kao, kao jedan malo meki diktator u smislu da nije ubijao. Mogao je da ubije bez ikakvih problema, ali nije ubijao. Ostao je da žive u teškim uslovima i materijalnim i praktično u nekoj vrsti kućnog pritvora, to jest izolovanosti totalne, ali jeli bez fizičke opasnosti, što je relativno korektno s obzirom na komunizam. I sad u okviru toga, kao i Đila je tu je vladala neka vrsta apsolutne slobode. Ono što nije drugim građanima bilo dozvoljeno, ako nije bilo političke odluke da se udari na Đilasa, to je povremeno dolazilo i Titu, on je bio zadužen isključivo za Đilasa, Ako bi bila politička odluka, onda je bio neki napad i to je svako osjećao. Ako nije bilo te političke odluke, sve vam je bilo dozvoljeno nije bilo dozvoljeno da drugim ljudima dajete, na primjer, knjige zabranjene i da drugi ljudi to pred tako pričaju ili šta ja znam. Vi ste mogli, mogu se nešto ja god hoću. I to je padalo nekako u taj rejon koji je bio pod zaštitom, da kažem tako, tog mita Đilasovog. Istovremeno pod opasnošću zbog Đilasa i s druge strane pod zaštitom. Oću kažem, cijelini jedna situacija je vrlo specifična. Kako se taj vaš antikomunizam manifestovao? Jeste li imali želju da se politički angažujete? Da, da, tada sam imao jaku želju. Mislim, skroz od gimnazije, na primjer, nadalje. Ja sam bio izrazit antikomunista, čim, čim, se ne ponosim, jer danas nimao ne mislim da sam bio u pravu. Naime, to je, kako da kažem, mlad čovjek ne shvata politiku u principu. Politika je nešto što zahtijeva iskustvo. Politika se ne može teorijski shvatiti. Nema načina da neko koji ima kao 20 godina, 20 godina, možete biti genije u poeziji ili u muzici, u politici ne možete. To ne postoji. Možete biti možda vojskovođa ili ratnik, ali državnik ne možete biti, ne možete shvatiti kako teče. To se i nikad i ne shvati, nego možda razvijete neki osjećaj za to kako živi društvo, kako reaguju ljudske grupe, kako se nalazi individu. Tu teorija ništa ne pomože. Revolucije su uglavnom iznosili mladi ljudi, možda upravo zboguća. Jeste, kad se zalete da se tuku, ali to da se kažem da se shvati politika sama kao zanat i to šta je političko iskustvo, da to treba, nije slučajno u svim društvima se smatrao, da to treba da stari i iskusni ljudi treba da vode politiku. To naprosto treba iskustvo. U politici je ključno ljudsko iskustvo. Tako da nam knjige pomažu, naravno, dosta, ali ako se osnovite samo na knjige, nikad politiku ne možete dokućati. E sad, e, naravno, kad ste mladi, ne pada vam na pamet da tako nešto kao ljudsko iskustvo postoji, da je vama to nedostupno zato što imate 17-18 godina. Imate knjige u ruci, e, vrlo brzo shvatate logiku, ne znam, nekih ideja razvoja, ideja dokazivanja i čuda. To mi nije trebalo dugo stvarno. Ali opet, zato što sam bio orijentisan u tom pravcu, nije mi trebalo dugo da shvatim da je marcizanina godila budalaština, intelektualno govoreći jer tako da je to kao filozofija vrlo površno, da je to vrlo lako kritikovati. Bilo je naravno već mnogo knjiga meni dostupnih ili koje su to pokazivale vrlo, jeli, vrlo, na vrlo jasan i jednostavan način. To je prosto bilo van diskusije. I sad, naravno, nisam shvatao ono što sam shvatio mnogo kasnije, da to političke knjige i nisu napisane da bi bile pametne i mudre one su napisane da bi bila sredstva da se mijenja jedna situacija, a situacija se mijenja jer u njoj postoji neka nužnost promjene, kako je bilo u Evropi u 19. vijeku u vrijeme nastajanja revolucionalnih pokreta. Postoji nužnost u nastajanju tih revolucionalnih pokreta u Evropi u 19. vijeku. To je komplikovano, nećemo o tome da govorimo, ali postoji nužnost i postoji nužnost u nastajanju komunizma i u marksizmu u Evropi u 19. vijeku postoji nužnost u tom nastaju. Tako u tom smislu je to naravno vrlo duboka stvar kao dio ljudskog iskustva i istorije. Ako ga izolujete kao teoriju, kažem, to je budalaštine kao što sam ga ja izoluo kao mlad čovjek i kao što ga izoluje većina ljudi. Jeli? Što će reći jedan doktrinarski pristup gdje ugnete marksizam i vidite da bi vi to napisali bolje i pametnije od njega, da to nema veze nišći. Jer vi živite 100 godina kasnije i znate ono što on nije znao. Jeli? E sad, naravno, mnogo kasnije shvatite da ste, da ste u kriju i onda sam ja bio naravno u tom vrlo oštrom antikomunizmu i u gimnaziji i na studijama krajem 60-ih godina i každa kažem od kompletno 70-ih, možda do kraja 70-ih godina dok nekako nisam uspio se oslobodim tog iskustva. Iako mislim, čini mi se, ako sebe ne hvalim, da sam bio svjestan dosta rano da je bilo kakav taj antipristup, da tako kažem, jedno zauzimanje radikalnog stava prema nečemu što je realno, prema nečemu što je dio života ljudi, nisam svjestan da tu ima nešto nakaradno, da to nije u redu, da to nije knjiga, da to nije argumentacija obična. A kakav stav da, onda da zauzmemo prema nečemu sa čim se ne slažem? Da uzmete prije svega stav da je nikad potpuno odbacivanja, jer ono što ljudi žive dio je ljudskog iskustva, ljudi nisu anđeli. Drugo, kad vidite u istoriji, ne postoji nikakav istiniti angažman. To no, čovjek ne posjeduje istinu, ne postoji dobro na koje neko ima monopol. Jer ne postoje ni komunisti, ni antikom, niko nema monopol na dobro i svak je u životu većim vjerovatno dijelom života, osim kažem neki anđeli, neki koji imaju neku anđelsku prirodu, čine htjeli ne htjeli dosta zlih stvari, a naravno pogrešnih stvari, možda stalno čine pogrešne stvari, jer se prosto životne okolnosti mijenjaju tako stav kakav da zauzme čovjek. Zauzme stav da brani svoje vrijednosti, da razvija svoje iskustvo i svoj život u skladu sa svojim najdubljim uvjerenjima, ali sa svješću da drugi ljudi to razvijaju drugčije, čak i zločinci, na neki razlog zbog čega su takvi. Te razloge treba pokušavati da shvatite i boriti se za svoj svijet i svoje iskustvo svim snagama, ali ne odbacivati drugi kao drug, ono što drugi rade, čak i kad lažu i kad podvaljuju, ne odbacivati to kao nešto neljudsko, glupo, neprihvatljivo i što ja znam jer nije vaše. To je drugčija stvar jer svijet je otvoren za sve vrste ljudi i stalno su prisutne sve vrste. Dakle, postoje ljudi, prisutni su svi zlikovci i raznorazni dobri ljudi. I to je tako stalno i treba ipak i boriti se za svoju stvar i umjeti prihvatiti sva ta iskustva kao dio ljudske sudbine. Prema tome uzeti, kako da kažem, prema nečijim životu, zauzeti stav, vi ste anti tog života. Šta to znači? To je dio njegovog... Ko što danas čujete, danas se radi o tog antikomunizma svuda. U istočnoj Evropi, ovdje u Osloj, to djelo je smiješno, jer je groteskno. Jednog svijeta koji je to slijepo slušao, slijedio, jer je morao da slijedi, u tome nema ništa strašno. I koji sad nakladno govori o nečemu što opet kažem, to je dio njihovog života i iskustva. Što vredi to na to pljuvati i nadbacivati, to je dio života. Nema, ima u tome loših i dobrih stvari. A može li se uopšte onda iz pozicije individualca uticati na društvene tokove, na njihovu promjenu? To, zvuči to je strašno, strašno teško pitanje. Ja mislim da se ne, ne može uticati, ako hoćete da kažete, da se promijeni društvo. U tom smislu ne možete uticati, to je, to je iluzija ali istovremeno se može uticati mnogo više nego što čovjek najčešće misli. Može se uticati na neki dubok način na svoj život. Tako što razvijate, što uspivate da održite svoj život, na primjer, u nekom u nekom toku koji ima logiku vašeg života i od djetinjstva i vezu sa vrijednostima vaše porodice, vašeg svijeta i sa vrijednostima koje ste vi otkrili, na primjer, u toku vašeg života da slijedi vaš život taj tok uprkos okolnostima. Okolnosti se mijenjaju, naiđu ratovi, naiđu diktature, naiđe svašta što slama čovjeka, što ga tjera da se mijenja protiv svoje volje u nekom pravcu koji se njemu ne sviđa. To su tragedije i nesreće i drame. Jel? E sad, možete da se borite protiv toga i u mjeri u kojoj uspijete da se izborite protiv toga, društvo je, htjeli vi ili ne htjeli, promijenjeno. Jeste vi dio toga društva? to vaše iskustvo se ugrađuje u društvo da promijenite društvo skroz, da utičite na nekav tok društveni, to, mislim, izmiče svim individuama. Društvo se mijenja, ali se mijenja pod utjecajem nekih bezbrojnih faktora i uzroka i to je potpuno van kontrole, u ostalom srećom van kontrole. Van kontrole ne samo svaki individue, nego i svakog najvećeg pokreta i najmoćnije policije na svijetu. Jer da tako nije, uh, uticali bi ponekad dobri ljudi, da tako kažem, i pametni ljudi na društvo, to je tačno, uticali bi više, ali bi mnogo više uticali ovi, kako da kažem, zli i recimo sile političke naopake kojih je mnogo više. Možda no, upravo bistveni. one i utiču. <gled> ja imam utisak da... Utiču. Sreće, ne utiču srećom, ne oni dovoljni. Uzmite jeli, ili, ili recimo nacizam. Stalin je pokušao da napravi komunizam i što je govorio Đilas, nije bio daleko od toga da ga napravi užasnim terorom. Pokušao je da napravi novog čovjeka. Jer vi kad krenete da mijenjate društvo vrlo brzo, svak shvati da uh, mijenje okolnosti ne znači ništa da vam je neophodno da promijenite čovjeka. To je to što shvatite vrlo brzo u politici. Sad, jer kad govorim, da govorimo o Crnoj gori, da mi vi počnete da mi navodite mane društva u kome živite i da počnemo da govorimo o okolnostima, vrlo bi brzo došli na to da zaključimo i da se složimo oko toga da je problem u tome da se promijene ljudi da budu ljudi bolji nego što su. To shvate vrlo brzo svi diktatori i sve velike, recimo, vjerske ili, ili revolucionarne grupe koje su sklone da mijenjaju ljude. I onda se to pristupi strašnom nasilju, jer nasilje je najbolja metoda za mijenjanje, bar najpristupačnija ili kao ideja ljudima, kao ideja najpristupačnija da mijenjaju nasilje. Vi bijete dijete kad hoćete da ga vaspitavate. Treba ga tući, i da se čini da će to bolje shvatiti nego argumente, što je tačno, nažalost. I onda počnete da zatvarate ljude, da ih tučete, da ih nekog tortur, nekog ispiranje mozgova i ču ne bili nekako promijenili tu prokletu ljudsku prirodu. Na sreću to nikome ne polazi za rukom. Cijena je ta što vi kažete da ne može ni individua koja je možda dobro orijentisana, ne može ni ona da utiče u dobrom pravcu mnogo na ljudi. Ali srećom ne mogu ni ti zlikovci, dakle, čovjek uvijek ispliva. Ima neke zanose negativne, ali isplivaju u nekom drugom pravcu. Najbolja je tu rečenica, ja najviše od svih tih religija, mi je uvijek bio najsimpatičniji Buda. On ima divnu rečenicu koja na neki način demantuje sve te, sve i vjerske i revolucionarne zanose i uopšte te želje koje su neka patološka stvar puna taštine, tu želju da promijenite društvo. Nju su rekli na kraju života po legendi, jeli. Ljudi su na kraju života rekli, molili su ga da zapiše, on ništa nije zapisao, da zapiše svoje učenje. Da bi mogli budući ljudi o tome da vode računa i da lakše nauče što je ja, on rekao. On ja, je govorio nešto u smislu, neka zapisuju svoje učenja oni koji imaju tu besmislenu želju da utiču na buduće ljude. Ja ne utičem, život nije ni u čim rukama. Koji je to dob, bolji je to pristup, a uvijek ako se držite svoga života na kraju krajeva na nešto utičete. Na nešto utičete i možda je to nešto čak bolje od onoga na šta ste htjeli da utičete. Ja bih voljela da još malo govorimo o džilasu i o onome što je on za vas značio. Kako je on gledao na taj vaš antikomunizam? Je li pokušavao da vas odvrati od bavljenja politikom? Je li se plašio da se ne ponovi njegovo iskustvo? Ne, djelo, ne. Djelo je prvo, prvo kao mudrac, to što je bio u godinama kad sam ga ja upoznao, to bliže, jeli, ima je Ima već 60 godina, izašao sam iz zatvora 66. ili ja sam došao na studije 69. I faktički cijel moj boravak u Beogradu, što reći na 5-6 godina otprilike, možda i šest, sedam godina, sam vidjela uh, Đilasa skoro svakog dana. Svakog dana po nekoliko sati on je volio da šeta posle podne, s obzirom da nije imao nikoga jer niko nije smio da dođe u kontakt sa njim. Njegovo se druženje, jer je to, kažem, uzraca sa ogromnim iskustvom, svodilo na njegovog sina, uh, novog brata i mene. To će reći na djecu od 20 godina koja ni o čemu nemaju pojma ali s kojima se on druži jer mu je neophodan nekakav ljudski kontakt. Za nas je bilo dragocijeno za njega. Danas kad pomislim, mi kažete da imam 60 godina da se družim sa nekim koji ima 20 godina, nekim ili tim vjetropirima. Čini mi se, mada se muči užasno, ali nikad nije pokazivao. E sad, imao je odnos prema, kažem, anti, prema antikomunizmu, imao je odnos, znao je da je to djetinjarija kao pristup jer on je znao šta je politika i život i da je to ovo kao odnos prema greškama u istoriji. Ne postoje greške u istoriji, postoji istorija. Postoji greška, ne postoji komunizam, nije greška. To je jedna ideja koja jedno vrijeme inspiriše zanose ljudi. Kao recimo na nekom banalom nivou bilo koja moda. Sad rock muzika nije greška. To je takva kakva je, ne valja, valja, ali inspiriše način života nekih ljudi. I ako vi unesete svoje iskustvo u tu modu, baš ozbrinite kakva je moda, bitno je da je to dio vašeg života. Vi ste tako živjeli, to je vaš jedini život. I komunizam je najvažniji oblik u kojem ja se ispoljila, da kažem, politička strast i briga naroda cijele Evrope, jednim dijelom i naroda cijelog svijeta u poslednjih sto godina. Sad je to gotovo. Srećom, ali mislim to je važno iskustvo. Zašto je to tako druga je priča? Sad oni tako da je znao da je naš prilo, prilaz djetinjarija, ali istovremeno znao i nešto drugo jer se sjeća o svojih djetinjarija kako su išli njegovi revolucionarni zanavljici, tako da je znao da je to prirodno da sa 20 godina tako gledaš i da imaš jednu veliku taštinu, da si uvjeren da si shvatio tu sve i da si u pravu i šta ja znam i da će to evoluirati vremenom. Kao što je znao takođe, to nas nije nikad odraćao od tih rizika, Jeste malo odvraćao da ne rizikujemo previše, ali odvraćao nekako to crnogorci rade sa, sa, kako da kažem, neku skladu s nekom crnogorskom tradicijom, znajući da ne treba ljude mnogo štititi ni od tragedija. Treba da žive. On je rizikovao previše. Imam ja pravo da rizikujem. I, i moje dijete tako, iako znam gdje su rizici, jeli, pustite ga. Ima i on pravo na svoje ludosti i svoje hrabrosti. Tako da nas je to puštao i naravno mi smo išli vrlo daleko u toj, u toj mjeri u kojoj se moglo jer i je tada u tom, prav, u tom angažmanu socijalnom, ali se je znao da ćemo evoluirati u nekom boljem pravcu. Sad sama ta politička stvar za mene nije bila dragocijena. Kažem, nekako sam znao ja o toj politici, nije tu imao šta da se nauči. Ono što je bilo dragocijeno, što je bilo nezamjenjivo, je u svakom slučaju Džilas je za mene bio najvažnija ličnost jer je u mom životu kao, kao uticaj. Ono što je bilo dragocijeno je, kod njega prvi put, I posljednji put sreo nešto što je, nešto je vrlo rijetko ili bilo gdje, zašto je ovo treba sresti ljude sa jako velikim iskustvom. Sreo sam prvi put čovjeka kod koga se osjećalo prisustvo nekog vrlo snažnog karaktera i osjećalo se u svemu što govori, o bilo čemu da govori, osjećalo se to neko nešto što bi ja nazvao prisustvo misli osjećalo se da nikad ne recituje na, osnovu knjiga. Iako je on imao cijelu literaturu, što kaže, svijeta u glavi posle zatvore, u zatvoru provao devet godina gdje je neprekidno čitao. Ali je to sve bilo odbačeno ili prihvaćeno u skladu sa već njegovim vrlo velikim životnim iskustvom. U skladu sa predratnim ili revolucionarnim periodom, pa onda revolucijom, pa sukobima 48. i onda tim najdragocijenijim sukobom sa komunizmom, jer on je otvorio period disidentstva u komunizmu. Jer on je prvi komunistički disident i on je otvorio taj period. On je najznačajniji komunistički disident u istorijama komunizma koje se pišu u Americi i Evropi. Toliko vam može izgledati to koliko je smiješan odnos u Srbiji i u Crnoj Gori prema njemu. I e sad, kažem, to je bilo, to vam ne mogu prenijeti ako to ne doživite nekad sa nekim. To šta, kakva je razlika biti pre, u prisustvu čovjeka čije riječi uvijek imaju neki dubok smisao. Bilo šta da kaže. Kaže isto što bi vam rekao neko drugi, ali vi osjećate da u toj riječi ima neka, kako da kažem, ne, ne, ne neka dublja duhovnost, da se to drži na nečemu stabilnom i to u drugčije prenosi. To je naravno nikakva, nikakva velika misterija. Riječ kao riječ u poeziji dubokoj, ili znači ista riječ u poeziji, znači nešto jako duboko i pokreće u vama neke velike snage. Mnogo veće nego kada je čujete u običnom razgovoru. Tako da to je neka misterija riječi koja uspjeva kod njega. Riječ uvijek izražava nešto iz njega nešto duboko. I to je uvijek, kako da kažem, bilo prisustvo, pretpostavljan kako ljudi imaju, u, u, mislim, osjećanje kako imaju u prisustvu zaista mudraca će reći neka riječ. I za mene je to naravno, za mene je Beograd u suštini bio džilas. Ja sam Beograd volio kao grad, bio mi je prijatelj, ne naročito. Nikad nisam imao nikakvo negativno iskustvo u Beogradu. Drag mi je i danas, jer ja volim Beograd i prijatelja. Ali u suštini, danas gledam unazad, cijel moj period u Beogradu je u nekoj, kako da kažem, sjenci kao neka beznačajnost, osim stalno druženje sa džilasom ima jednu ogromnu važnost, nešto što ne može da se pomjeri nikako, neko veliko duhovno iskustvo koje ne mogu da, ne mogu da shvatim do kraja. I za mene je on tako, kako da kažem, kao ličnost, enigma i dragocijen kao e, iskustvo, jer sam u njemu vidio da čovjek jakog karaktera, kao je on bio, da može, za razliku od onoga što se obično misli u psihologiji, da može da mijenja sebe radikalno. Čovjek ako zapne sebe da promijeni, može da promijeni čak ono što mu ono se čini kao najdublja njegova karakterna crta. Ako ima snagu karaktera ako njega je bila ta neka tako snaga volje, karaktera koja koju ste osjećali stalno, ne možete da je definišete, ne znate šta je to. Znate šta je to, ali to je nešto strašno duboko ljudsko nešto strašno duboko ljudsko, što u običnom životu praktično nikad ne sretate. U toliko luče ja ga nikad drugo nisam sretao. Kako je podnosio tu izopštenost i odbacivanje od strane ljudi koji je poznavao? Lako, vrlo lako. To, to je kažen, ja sam njega upoznao to dobro u periodu kad je on već završio svoje bitke, najteže sve izašao iz zatvora 1966. U zatvore on imao velikih lomova, teških i to to lomljenje sa komunizmom, odvajanje od prijatelja, opasnost. Ne da on izgubi život, nego da strada porodica kompletna do kraja, jeli i sve, i ovamo i njegova bliža porodica, njegov sin, žena, ovamo, ovo, mi ostali, jel da to se ode k vragu, to je postojala ta opasnost nekog godina. Dileme su bile za zastr... Ja znam da nas jednog njegovi su emocionalni lomovi bili strašni. I to je prolazio kroz nešto, kroz da prolaze možda na neki način pustinjaci jeli, kad idu u neke svoje jeli, svijetove. I kad sam ga ja upoznao, izašao iz toga svijeta. Imao je jedan mir apsolutni pred bilo čim. Osim spremnost da se bori onako kako treba i kad treba, ali sa jednim potpunim mirom. Naravno, ako bi čovjek gledao tu fasadu, kako da kažem, taj kraj života, tu završnu sliku jednog burnog života, ako bi gledao samo tu fasadu, ništa ne bi shvatio koliki je put iza toga da bi se stiglo dotle. To je ogroman put iza toga. Podnosio je sve, naravno, strašno lako, jer je već bio podnio sve, je već bio prošao kroz najgore smrtne opasnosti, je na ivici ubistva, na ivici samoubistva, na ivici ludila, na ivici svega, svega, to je sve prošao i izašao živ i kad se jednom izađete živ kroz najteža iskušenja, onda ste naravno mnogo jači nego što ste bili prije tih iskušenja. On je bio tada takav, jer kažem to je bilo kao od kamena već tada bio, ali ja znam da nije bio naravno od kamena prije toga. Da se vratimo sada vašem iskustvu, mada i ovo dio, važan da. dio vašeg iskustva. Vi ste završili filozofski fakultet u Beogradu, da. napuštate Beograd nakon studija. Šta je bilo presudno da odlučite da odete iz zemlje? Pa e, nije sam odmah nakon studija napustio Beograd. E, mislim, išao sam u vojsku godinu dana, pa sam onda jednog godinu dvije, mogu no, tačno se sjetiti, recimo godinu i pol dvije, samo onako, kako da kažem, živio u nekom vrsti tako podzemlja, onako sa prijateljima, kod prijatelja, tada su među vremenu stigli moji najbliži prijatelji, braća Mirković, ovdje radi iz Podgorice u Beograd, tako smo živjeli tamo nešto skupa ja kod njih, oni su neke poslove, oni su radili i studirali, a ja nisam onako ili od njihove pomoći ili sa njima. Nije ste ili... pokušavali da nađete neki posao? Da, ovo što bi bilo nešto u vezi bilo kakvog nekog intelektualnog rada u novinarstvu, u školama ili bilo gdje i ovdje i u Beogradu. To je naravno nije dolazilo u obzir. Nije dolazilo u obzir nikakav posao, jer sam imao nekakav politički engažman tu i taj filozofski fakultet je bil, bila loša preporuka. I onda sam imao taj nekakav ili, dosije politički dovoljno negativan da ne može da se preživi. I prosto sam otišao, nisam volio to što sam otišao, nije mi se odlazilo i gdje, ne volim da putujem inače, ali bilo je pitanje neke osnovne, onako što se kaže, časti. Prosto nisi mogao u nedogled, to je moglo da, da traje u nedogled, da živite od porodica i od prijatelja. Nemo šta da si da živite tako. Tako da sam otišao prvo u London, pošto sam bio anglofon, u Londonu sam tako odlazi u London i vraćao se nazad, radio ne raznorazne poslove koje radite kad ste mladi, migrant, sve moguće poslove po, ne znam, kafanama, barovima, šta ja znam, stanovima, svuda i raznorazne to je To tada još moglo, to je recimo 76. 7. i tako, tada još zapad bio prije one krize velike, ekonomske, tako da je bilo tih poslova, nije to bilo loše, mogu se tako živjeti. Pariz vam je bio usputna stanica? Pariz mi je bio usputna stanica jer nisam govorio o francuski, to je vrlo malo, tako sam slučajno 79. 79. znači prije 19 godina slučajno nekako prošao kroz Pariz, imao sam nekakav li, neku obavezu i ostao par sedmica, pa onda naišao na nekoga kojim ponudi neki mali posao, pa ostanem da tog, do tog malog posla. Pariz je strašno prijatan grad, naročito kad ste mladi, nema boljega grada na svijetu. Eli? I onda sam posle tako nekoliko mjeseci naišao na jednog starog divnog emigranta, ne Četnika, jeli, nego demokratskog opozicionara iz vremena. Znao sam i finih Četnika, ne govorim protiv njih, nego taj nije pripadao, jednog iz Leskovca, zove se Vlasta Stojanović, jako divan čovjek. Bio je demokratski tako orijentisan mlad političar prije drugog svjetskog rata, pa je drugi svjetski rat praveo u, u Dahau, pa ja se onda vratio posle rata u Beograd, ali su joj komunisti, naravno, Maltene stavili u zatvor, u svakom značaju teško je teško živio, i 1949. je pobjegao preko granice i tada je bio na Zapadu. Sad, ko je bio on predratni francuski džak, imao velike veze u Parizu, i on mi je, uglavnom da skratim, jeli, našao sredio papire, dozvole, i našao na neki način posao na Radio France Internationale, negdje recimo 80. Ili tako nešto, I tu tako ste da onda je do danas. to nekako tako da kažem u da relativno banalna priča da, u novinarstvu. Interesuje me koliko vas je angažovala ta profesija, koliko vas je ispunila. Dakle, ja nisam joj ja, novinar da, uh, u smislu profesionala i nisam nikad završavao nikakve škole novinarske, nije mi padalo na pamet da ću raditi, pravo da vam kažem, kao novinar. Uh, novinarstvo u Jugoslaviji je li bila u vrijeme komunizma, pošto je to toliko važna, politički važna profesija, novinarstvo, ili osim možda sportsko novinarstvo, je u Jugoslaviji bila jako diskreditovana u komunističkoj Jugoslaviji ili profesija. Niste mogli biti novinari, ne biti ili politički jako podoban, što će reći da prođete kroz neka sramotna iskustva. Sad, ja sam onda, mislim, lako sam ušao u tu profesiju jer ja sam imao tu, kako da kažem, literarnu i filozofsku orijentaciju, tako da sam ušao lako u profesiju. I za mene je časopisi mogu danas da kaže mnogo loših stvari o novinarstvu, ali za mene je novinarstvo u stvari bilo dragocijeno iskustvo. Prvo sam se vratio svom jeziku. Tamo je bila neka mala emisija na srpsko-hrvatskom jeziku, da sam radio to dok nisam naučio i francuski, pa sam radio malo jedne i druge stvari na francuskom i na srpsko-hrvatskom jeziku. Ali sam se vratio nečemu što sam ja već bio prekrižio. Imao sam već skoro koliko 28-9 godina i bio sam već prekrižio svoj jezik i ideju. Ja sam bio literarno, da tako kažem, orijentisan. Ideju da ću ikad pisati na svom jeziku, što će reći da ću uopšte pisati. To sam već, recimo, zadnjih dvije, tri godine, od kad sam imao 26, 27 godina, onako svjesno bio prekrižio. Sam bio da to ne vodi ničemu, pošto su za mene ta vrata zatvorena i da treba to zaboraviti jednom za svagda. Tako da sam se trudio da ja to zaboravim jednom za svagda. Gledao ja sam se e, tako u novinarstvu, od kao što biva često u životu, jer to je to što je divno, vi svjesno ne vidite nigdje nikakav prolaz. A onako traje jeli, život i od jednog puta se otvore neka vrata tamo gdje ih ne očekujete uopšte. Kao to, tako, nekakav i posao novinarski, jedna mala vratanca i gdje se otvori taj jezik varza koji ne bi nikad vjerovali da vam se može vratiti negdje u Parizu, jedna mogućnost u kojoj vi od počnete da Piska karate, iako vrlo površno i novinarstvo je opasno ili za, za, i za razmišljanje i za pisanje literarno, jer zahtijeva od vas preveliku brzinu. A o, i razmišljanje i malo literatura zahtijeva veliko strpljenje. Dok novinarstvo je, kako da kažem, posao nestrpljenja. Novinarstvo kad uđete proguta vas nestrpljenje. To je čak teško i za život zbog toga nestrpljenja. Morate da se podudarate, nekako podupirete alkoholom, duvanom i čudime se stalno u, nekoj velikoj mašini. Ali u svakom slučaju za mene je bilo dragoceno jer sam se jedan put vratio jeziku i vratio se toj mogućnosti koja je također bila gotova da se ponovo bavi malo politikom. To je to što sam bio batalio, jer kad sam otišao iz Jugoslavije, sam mi komunizam će trajati vječito, bar za vrijeme moga života. Ne vredi da ja moj život žrtvujem Titu ili bilo kakvoj obsesiji antikomunističkoj Jugoslovenskoj ili bilo čemu drugom. Tako sam htio nekako da izađem iz tog čorsoka kako je za mene bio, jer taj komunizam i antikomunizam i već nije bitno sad šta. I sad se jedan put pojavila mogućnost da na neki drugi indirektan način ipak to što sam bio ne izgubim i ne napustim, da je napravim nikakve kompromise jer sam bio u Parizu i da opstanem čak materijalno, fizički, intelektualno, da se vratim jeziku, pisanju i čak politici. Ja sam ja vremenom, kao što to biva u velikim ustanovama na radiju, stekao lako neki status ili kroz prijateljstva i čuda, da mi je bilo dozvoljeno maltene sve ili politički i intelektualno, tako da sam onda počeo se bavim najnormalnije politikom i to sam novinarstvo pretvorio u nešto što nije velik profesionalno novinarstvo. Što sam otvorio u jedan vrlo naočetak ako se primicao rat u Jugoslaviji, to je ta i politična katastrofa u Jugoslaviji, u jedan vrlo jasan angažman politički. Ta ideja o novinarstvu kao nečemu što je skroz objektivno, to je budalaština. To ne postoji, je li? Takva stvar. Nigdje ne postoji, ni u Americi gdje je novinarstvo, da kažem, najbolje, profesionalno govoreći, najbolje. To ne postoji jer prosto nije moguće, nemate način da budete objektivni. Ali što ne znači da svak podjednako laže. Jer neko laže, a neko ne laže. S tim što niko nema monopol na istinu i na objektivnost. S druge strane, kad se dešaju velike drame u novinarstvu ili u bilo čemu drugom, se u velikim drama se postave isključivo teška moralna pitanja. To nije pitanje opisa situacije ove sale, ovog studija i čudne nego Jedan put su mrtvaci oko vas. Da se izgledaju mrtvaci oko vas, tu ne postoji ni ravnodušnost. To je tako ste ravnodušnosti ne da niste profesionalno u bilo kojoj profesiji korektni, nego ste i kao čovjek promašili. Ima načina da ostanete na Morate tu da pokušate da kažete zašto se to desilo. Zašto je jedan put neko mrtvo dijete. Zašto neka silovana djevojčica? Šta je to? To je jedan strašan zločin negdje zbog čega se to dešava. Ne da osudite vi nekoga, ne treba osudjivati ljudi, ali da pokušate da shvatite odakle takav događaj u životu. Vi ste tu kao novinar prisutan i to naravno povuče veliki angažman jer povuče osudu takvog dijela, povuče želju da kažete nešto što malo utiče na ljude, što će ih spriječiti, što će ih pokolebati što će im probuditi osjetljivost i ja znam. Tako da to naravno ide vrlo daleko i ja nisam imao onda nikad tih zanosa oko toga postojanja objektivnog. Ne vi ste kao zanoga. komentator bili u privici da se optuže za subjektivnost, recimo. Nije vam to teško padalo? Ne, nikad. Predpostavljam, s obzirom na taj stav, da treba nikad da mi imate mišljenje i da se opredjelite. Za subjektivnost vas optuže, to je istintačna optužba, uvijek ste subjektivni. Da. Nema načina da budete sigurni da ste vi u pravu možda budete u skladu sa vašim vrijednostima. Ja sam svjestan da sam možda u krivu. Jer to nije, nema, nema, načina. Niko nije, niko nije potpuno zaštićen od zablude. Ali sam u svakom slučaju siguran, o tome sam vodio računa, siguran sam da svjesno ne lažem, siguran sam da pravim maksimalan napor da shvatim svakoga, uključujući i I siguran, s čim su velike drame, to je moje pravilo, i zbog toga mislim da nisam ga promašio u ratu, baš su mi to rekli bosanci. Kad su velike drame u pitanju, u principu ako stanete na stanu žrtve, nećete promašiti. Znate, ako jači bije slabije, iako ne znate ko je ko, ako stanete na stanu slabije i kažete nemojte ga biti, ako vidite, ako vidite da to dijete... Pa čak i ako je to dijete nešto zgriješilo, u principu nećete nikom pogriješiti. Takva je ista stvar u tim ratovima i čudnju. Ako vidite da, neko, da naužani ljudi ubijaju civile, stanite na stranu civila, neće biti grešni. Čak i ako su ti civili po nekoj tamo logici za nešto krivi, vi ćete biti u pravu jer naoružan čovjek ne ubija civile. To pravilo moralno je dublje od bilo kakve političke logike. Interesuje me da li je vas sa vašim iskustvom odrastanja u Crnoj gori i sazrijevanja, iznenadilo držanje Crnogoraca u tom ratu? U pa, kojoj mjeri me iznenadilo? Jeste me jedno, jedno vrijeme čak ražestilo, naravno razbijesnilo. Sad ne mogu da kažem baš da li je to moglo biti iznenadđenje ili ne. Jer naravno ja znam i za nasilnost Crnogoraca, za njihovu sklonost nasilju. Znao sam iz politike i znam i sad da su crnogorci iz nekih razloga koje bi bilo teško objasniti, što treba puno istraživati jer je to vrlo zanimljivo, da su crnogorci u ovom vremenu u kojem sam ja znao ovo društvo, ili i dan-danas, i Jugoslavija crnogorci posebno, ljudi sa nekim vrlo specifičnim odnosom prema strahu. Jel' ljudi koji u osnovi u osnovi crnogorske nasilnosti i agresivnosti ona kako mi danas znamo je najčešće strah kao u osnovi e, svakog nasilnog ponašanja recimo onog siledžskog kafanskog tu je nesigurnost i strah pozadi najčešće sigurno se razmišljali otkuda to Razmišljam sto puta, otkuda to, ne znam, otkuda vrlo, ima, ima puno razloga sam i nalazio i to su nekako razlozi, da kažem, površne prirode. Ti dublji razlozi su nekako nepristupačni. Mislim, možemo i o tome da govorimo, ali sam istovremeno znao, kako da kažem, to ponašanje Crnogoraca u ratu nije odgovornost Crnogoraca. Crnogora je slaba, slaba republika bila u okviru Jugoslavije, režim je lako mijenjan, kontrolisao ga je Beograd. U tom ratu nema stvarno odgovornosti Crnogoraca, nije to u pitanju. Odgovornost je nacionalni pokret srpski, u ovom slučaju koji je vođen režimom srpskim možete da zlup upotrijebite u tom ratu koga god hoćete, ako hoćete Japance. Ali je odgovornost uvijek u političkim zločinima onoga ko organizuje zločin i koga vodi. Ko zločin govorim, mislim, na raspadanje Jugoslave i na ratove. U to možete da uključite koga hoćete, raznorazne gangstere, ubice, slabe ljude, koristoljubive ljude, zanesene ljude, naivne ljude, ljude sa ubjeđenjima i šta ja znam. Ali to ne spada u odgovornost Crne Gore i Cenogoraca. Tako da nema neku tešku političku osudu Crne Gore, ali ima tu, naravno, kako da kažem, možda iznenađenje, možda ste u pravu, tu lakoću sa kojom priličan broj Crnogoraca, koliko ja znam, je skliznuo onako u pljačke, odluke i čak i zločine. Dešavalo mi se novinari da dođu u toku rata u Bosni, u Pariz i onako pričam s njima i na ko si ti, ja kažem sam crnogorac, na koj, misleći na koji narod, na koj narodu pripadaš u Jugoslavi. I oni su najgori. Što dolazili su tamo oko Sarajeva, falili se da su crnogorci, naravno, pošto na komisar to širi strah. Kažu onako na fama crnogorci, mi smo opasni. Pa su dolazili opasni da pucaju na civile, dole neka hrabrost. E sad, mislim, to je bilo i to je naravno bilo jedan broj ljudi tome čudilo, mada me i nije čudilo. Mislim, znao sam da toga ima u našem društvu i normalno da imaš tamo. U Crnoj Gora je, kažu, uvijek bila puna protivrečnosti. Kad gledate, mislim, i od Njegoša, od bilo koga, to je što u suštini možda i nije toliko negativno, to je neka energija crnogorska koja ide u svim mogućim pravcima. Bila je puna protivrečnosti od, kako da kažem, junaka do izdajnika, od slabića do jakih ljudi, toga je uvijek bilo u Crnoj Gori. Uvijek bilo onako izrazito lošeg svijeta, izrazito dobrog svijeta. To je onako neke su te oscilacije. Ima društava koja su homogenije. Naravno što su mala društva, sva homogena, nekako su manje oscilacije i razlike među ljudi. U Crnoj Gori su ogromne razlike. Ako bude, kako da kažem, porodica do porodice, ogromne razlike. Jednako, kod da rekao, da pripadaju različitim svjetovima, da imaju različitu tradiciju, iako je sve isto kod svakoga. U cijeloj Crnoj Gori. Svaka porodica praktično ista, sva tradicija ista, sve priče iste. Ali je ogromna razlika i to je vjerovatno, u stvari, bogatstvo neko od Crnoj, Crnoj, Crnoj Gori. Iako se često pokazuje kao zlo, ali činjenica da oni tako mali narod imaju neku sposobnost da bude toliko, da bude toliko razlika unutar njih. Je neka vjerovatno dokaz neke vitalnosti. Ajde da to vidimo iz dobrog ugla. Činjenica je međutim da postoji ogromna razlika i kontrast između današnje Crne Gore i Crne Gore koju vi u vašoj knjizi Njegoševe tajne staze nazivate herojskim dobom. To starom Crnogorom ste vi čini mi se fascinirani. Ne samo Njegošem, nego uopšte tim da, cijelim da, da, periodom. Da, da, nije, nije slaba riječ da sam fasciniran. Mislim, ne volim u principu da budem fasciniran bilo čim. Nekako više nisam ni u godinama da budem fasciniran bilo čim, ali je vjerovatno tačno da sam na neki način fasciniran dan danas crnogorskom istorijom. Prvo, strašno volim tu istoriju. To mi se čini u tome. Na neki način imam jako i sam mislim da sam izrazito antinacionalan čovjek, čak ne imam ni za patriotizam nekakav osjećaj jak. Nam osjećaj jak da pomognem u situacijama u kojima ja vidim da je neko slabiji da neko slabiji strada od nekog jačeg, ali nemam nikakav osjećaj solidarnosti patriotskog i nacionalnog bilo gdje. Ali sam uh, na crnogorsku istoriju na neki način lično ponosan ću kažem milo mi je što sam rođen kao crnogorac i što imam tu vrstu istorije za sebe. I rijetko je iako ja to malo znam jeli, u tim istorijama kojima sam čitao vrlo je mali broj naroda koji mogu da budu ponosni na svoju istoriju. U Evropi se smatra da su to englezi i francuzi što jedini narodi, što i Francuzi, dok recimo do drugog svjetskog rata, u tom drugom svjetskom ratu su pali prvi put, kako oni smatraju, kroz prvi put su i pokoreni bili i prvi put se pokazali kao nekako kukavice. I to je teška trauma. Istorija naroda uđe u istoriju jezika, jezik vam je u glavi i to na neki način htio, ne htio svaki čovjek nosi. Tu su nacionalisti u pravu. I postoji vam vaša nacija, to vaš jezik postoji u vašoj glavi. I to kakva je vaša tradicija, to je važno za vas. Crnogorska je, po mom mišljenju, prekrasna. malo, ništa nema ljepše od te priče, maloj grupici ljudi izrazito siromašnih, gladnih, koji se bune, maltene, protiv univerzuma. To što je neka velika imperija, to je praktično univerzum, ono daleko koliko oni mogu da zamisle. I koji se bune protiv toga onako radikalno u ime nekih svojih, ko zna kakvih snova, nistupitnih ideja, ali ime neke nužnosti i koji u toj pobuni uspiju u smislu da na kraju ta pobuna bude artikulisana u najvećoj poeziji koja postoji, koja je Njegoševa, i u nekim najvećim moralnim vrijednostima koje možete, po mom mišljenju, nedvosmisleno vidjeti ovo recimo u Marku Miljaninu, koji je najdragocijenija ličnost jel, u našoj istoriji, najimpresivnija ličnost, to je također ličnost koja me, kažete fascinira, koja me do kraja fascinira. Prekrasna ličnost u svakom pogledu. Jel, prosto, kad god na njega mislim, to sam Fasiniran sam. Tako da to je tačno, mislim, da je prisutno jako. E sad, ako me pitate kako se ta istorija, kako ta istorija preživljava u nama, to je nešto mnogo komplikovane. Ja mislim, naravno, to je staro patriarchalno društvo i potpuno je smiješno zamišljati da je moguće da takvo društvo preživi u trenutka kad se promijene okolnosti u kome je postojalo to je prestane situacija stalnog rata i to društvo se nekako uključuje u veliku evropsku civilizaciju. Onda naravno to postane to što jeste jedna mala grupa ljudi, mali narod koji nema izgrađene odbrambene sisteme, koji ne može da sačuva baš svoj identitet, a isto ono što bi bilo idealno da sačuva identitet i sjećanje na sebe, da bude to što je, a da istovremeno usvoji najbolje dijelove civilizacije. To je bi bilo fantastično, ali to ne možete kad ste suviše mali. I onda počne raspadanje tog društva koje utone u razne ili karikature, između ostalom, i ovo što kažem, to, taj crnogorski strah koji smo malo prije pominjali, on je dijelom, dijelom, ja mislim, je prisutan zbog toga što crnogorce opterećuje ta njihova istorija. Vrlo je težak u stvari ta ideja, teška ideja, pomisao, da ta istorija, da bi vi htjeli, čak i nesvjesno, nekako htjeli, da budete na nivou to. I sad to, za da većinu crnogoraca, znači, pošto ne znaju o toj istoriji ništa, i to istoriji je teško znati nešto, osim onako neku površinu, a na površini se čini da vide nasilje. Da vide samo nasilje i, i rat. Oni se čini da treba biti nasilan, bahat, ne znam, je li tako, probojan suviše fizički, ne poštovati nikakva pravila i nigdje ništa. Se pretvoriv, je li, u jedan život, kako da kažem, koji je isključivo na materijalnom, fizičkom nivou, koji je potpuna negacija toga što bi bilo veliko u toj staroj Crnoj Gori, ali koja je rodila to te neke likove kao što su Marko Miljanov i Njegoš. U svakom slučaju, vi kažete kad biste ponovo birali nacionalnost, obet biste bili cenogorac. Bih. Vrlo bih, kad bih mogo da biram, da budem rodnija, bih rado, jer volim, kažem, tu neku intimnost jedne velike priče. Ja mislim da je Crnogorska istorija velika istorija. Mislim da je to jedina velika istorija malog naroda, što ću reći, da ću reći skoro nepostojećeg naroda. Jer pola miliona ljudi, tada ih je možda bilo 100-150 ljudi, to ne možete zvati ni narod. To je prosto jedna maltena, jedna velika porodica. Ali jedna velika porodica koja napravi svoju priču koja je dostojna svih najvećih priča sasvim u redu, nema ni jedne stvari u toj istoriji koje možete da se stidite. To je jako veliko. Mislim, na neki način se uvijek osjećam kad vidim nešto to loše u Crnoj Gori, kaže da li sam bio iznenađen u ovom ratu. Osjetim se nekako uh, iznerviran jer mi se čini da bi trebalo, što je naravno nemoguće da bi trebalo, ipak biti uvijek na neki način, na neki način dostojan te svoje istorije. Tu je bilo toliki broj, toliko generacija koje su stradale herojski sa velikim nekim duhovnim zanosom koje su tako stradali i nestale, ili jedan put se osjećate nekako, koliko, kako da kažem, kako da ste nezahvalni. kao da ste nepristojno nezahvalni. Jer eto, oni se toliko oslomiše, a mi sad, evo ti, znaš, <laughs> onako toliko bijedni. To je ovako, ali sam na tu istoriju uvijek ponosan. Gospodine Ceroviću, ovih 60-ak minuta koje smo imali na raspolaganju je isteklo. Hvala vam što ste nam ih ispunili tako sa divnim idejama. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Do